Knjiga Postanka, poglavlje 40. Josip tumači sne faraonovih slugu. Jedno vrijeme iza toga skriviše peharnik i pekar kralja egipatskoga gospodaru svojemu, kralju egipatskomu. I faraon se razgnjevi na dva svoja dvoranina, na velikog peharnika i na velikog pekara. I dade ih u kući zapovjednika tjelesne straže baciti u istu tamnicu, u kojoj je ležao i Josip. Zapovjednik tjelesne straže odredi im Josipa, da ih služi. Kad su dulje vremena bili u zatvoru, usnuše obojica u istoj noći san. Svaki usni san od osobite važnosti, peharnik i pekar kralja egipatskoga, koji su ležali u tamnici. Kad sutradan dođe Josip k njima, opazi da su bili veoma snuždeni. On upita dvorane faraonove, koji su bili s njim zatvoreni u kući gospodara njegova, što ste danas lica tako smrknuta? Odgovoriše mu, san usnu smo, a nema nikoga, koji bi nam ga mogao protumačiti. Josip im reče, san protumačiti stvar je Božja, ali pripovjedite mi. Veliki peharnik pripovjedao je Josipu san svoj, vidjeh u snu pred sobom čokot. Na čokotu bile 3 loze. I on napupi procvate i grožđe na njemu u isti čas sazre. U ruci mi je bila čaša faraonova, i ja uze grožđe, iscijedih ga u čašu faraonovu i dado čašu faraonu u ruku. Josip mu odgovori, to se tumači ovako, 3 loze 3 su dana. I za 3 dana faraon će uzdignuti glavu tvoju i opet postaviti u službu tvoju, tada ćeš faraonu davati čašu, posve kao prije, dok si mu bio peharnik. Tada misli i na mene, kad ti bude dobro, pa mi učini ljubav, da me preporučiš faraonu i izbaviš me iz ove kuće. Jer sam odveden iz zemlje hebrejske, a i ovdje ne počinih ništa, zašto bi me se moralo baciti u tamnicu. Kad veliki pekar vidje, kako Josip dobro protumači, reče mu, i ja usnih, a meni na glavi 3 košarice bijela peciva njegova. U najgornjoj košarici bilo svakojakih peciva za faraona, kako ih napravi pekar, ali ih ptice pojedoše iz košarice na moje glavi. Josip odgovori, to se tumači ovako, 3 košarice 3 su dana. Danas za 3 dana faraon će uzdignuti glavu tvoju, ali dalje od tebe, jer će te objesiti na vješala, a ptice će jesti s tebe meso tvoje. 3. dan iza toga faraon na dan rođenja svojega učini gozbu za cijeli svoj dvor. Tada on uzdignu glavu velikom peharniku i velikom pekaru u nazočnosti sluga svoji. Velikog peharnika postavi opet u peharničku službu njegovu, tako da je opet smio dodavati čašu faraonu. A velikog pekara dade objesiti, posve prema tumačenju, što im ga bio dao Josip. Ali veliki peharnik ne pomisli na Josipa, nego ga zaboravi.